studijski program informacioni sistemi, usklađenje sa svetskim trendovima u oblasti visokog obrazovanja, nastavni plan i program u skladu sa ubrzanim razvojem informaciono-komunikacionih tehnologija. Na studijskom programu IS, studenti se obučavaju da primenom savremenih informaciono-komunikacionih tehnologija i softverskih alata projektuju, modeluju, razvijaju, upravljaju i održavaju kompleksne poslovne sisteme. Studenti na ovom studijskom programu stiču znanje iz oblasti kreiranja i administracije informacionih sistema, web dizajna, elektronske trgovine, baza podataka računarskih mreža, internet programiranja, programiranja mobilnih i web aplikacija, internet marketinga i elektronskog poslovanja. IS predstavlja dinamični studijski program koji prati razvoj novih tehnologija u realizaciji i primjeni informacionih sistema i omogućava novim generacijama studenata da stiču aktivna znanja koje će moći da primenjuju u radnom procesu. Na studijskom programu Elite možete naučiti mnogo toga o savremenim, samostalnim ili umreženim elektronskim sistemima, komunikacionim tehnologijama i njihovim primenama u različitim delatnostima. Uređaji i sistemi iz oblasti elektronike i telekomunikacija predstavljaju infrastrukturu, odnosno neizostavni deo za svako savremeno inženjersko rešenje. Uhvatite se u koštac sa izazovnim inženjerskim problemima, od ispitivanja instalacije, testiranja i održavanja, do projektovanja hardvera i softvera i njihove integracije u moćne elektronske komunikacione sisteme današnje. Nastavni plan i program je prilagođen za sticanje temeljnih znanja, od bazičnih znanja iz oblasti elektronike i informaciono-komunikacionih tehnologija do najaktuelnijih znanja umeća i veština, potrebnih za uspešno zapošljavanje u struci i kreativan rad. Savremeni nastavni program podržan je modernim laboratorijama sa po 20 radnih mesta.